Ona je istakla da se Srbija nalazi u boljoj poziciji u odnosu na mnoge zemlje koje se sada pitaju kako će nabaviti gas u septembru, a među njima i država iz regiona Bugarska. Mihajlović je naglasila da je važno imati više dobavljača gasa i nije bitno da li je to Rusija ili Amerika, kako privreda ne bi zavisila od jednog dobavljača. Srbija prethodnih godina nije napravila konekciju Niš-Dimitrovgrad jer se oslanjala na ruski gas, rekla je Mihajlović, navodeći da su radovi počeli, da će sljedeće godine biti završeni. Mi smo dogovorili sporazum 2,2 milijarde metara kubnih gasa, a naša potrošnja je 3 milijarde, pa nam je potrebno 800 miliona iz drugih izvora. Navela je ona, naglašavajući da se nada da će Srbija uskoro graditi svoje skladište gasa. Mihajlović tvrdi da pritisci postoje sa svih strana, ali da Srbija mora da održava dobre odnose sa Evropskom unijom, jer trgovinska razmera sa njom čini čak 67%. Ona je ukazala i na neophodnost razvijanja novih energetskih izvora, posebno na polju obnovljive energije.